U vremenskom periodu od 9. do 15. oktobra u 30 evropskih zemalja sprovodi se međunarodna akcija pod nazivom Fokus na putu. Ovoga puta ova akcija usmerena na otkrivanje i sankcionisanje prekršaja nepropisnog korišćenja mobilnog telefona od strane vozača, kao i nepropisnog korišćenja mobilnog telefona i slušalica od strane pešaka prilikom prelaska kolovoza. Pojačana kontrola saobraćaja nije zaobišla ni teritoriju naše opštine, gde je u protekla 4 dana određen broj nesavesnih vozača i sankcionisan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požegi tokom međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja, koja se sprovodi od 9. oktobra, tokom prva 3-4 dana kontrolisali su 335 vozača i otkrili 149 prekršaja. Najviše je sankcionisano prekršaja nepropisnog korišćenja mobilnih telefona tokom vožnje 57, nekorišćenje sigurnosnog pojasa 47 i prekoračenje brzine 45. Ova akcija se istovremeno sprovodi u 30 evropskih zemalja koje su članice mreže evropskih saobraćajnih policija Evrope i traje do 15. oktobra. Pravila postoje da bi se poštovala, pogotovo pravila koje se odnose na bezbedno upravljanje motornim vozilom. Nažalost, svedoci smo velikog broja nezgoda koje su nastale kao posledica kršenja pravilnog ponašanja u saobraćaju, a korišćenje mobilnog telefona tokom vožnje je samo jedan u nizu prekršaja koji povećava rizik od saobraćajne nezgode. Postoje određena pravila koja svaki vozač mora da poštuje pre nego što počne da upravlja svojim vozilom, kako ne bi doveo opasnost sebe i druge učesnike u saobraćaju. Pored ovih međunarodnih akcija, saobraćajna policija svakodnevno vrši konstantnu kontrolu na putevima i tom prilikom kontroliše eventualne neispravnosti koje mogu dovesti do nastanka saobraćajnih nezgoda. Brzina, alkohol, radnje vozilom u saobraćaju su najčešće uzroci saobraćajnih nezgoda, ali i korišćenje mobilnog telefona u sadašnje, današnje vreme je uzrok saobraćajnih nezgoda koji povećava rizik od nastanka od 4 do 20 puta. Zbog odvlačenja pažnje od mobilnog telefona vozaču, onda ruke nisu na volanu, ne čuje se dolazni saobraćaj itd. Nisu samo vozači u riziku da izazovu saobraćajnu nezgodu i pešaci snose određenu odgovornost kada su na kolovozu. Korišćenje mobilnog telefona ili slušalica od strane pešaka na mestima na kojima je to zakonom zabranjeno takođe je kažnjivo. Korišćenje mobilnih telefona prilikom kretanja po kolovozu ili prelaska kolovoza ili prelaska na pešački prelaz doprinosi nastanku saobraćajnih nezgoda slično kao i kod vozača. Ne čuje se dolazni saobraćaj i odvlači pažnju. Kao i kod vozača, predviđe se kazne i za pešake koji u ovim slučajima koriste mobilne telefone ili audio-video uređaje. Učesniku u saobraćaju lice koje na bilo koji način učestvuje u saobraćaju, što znači da je čovek odgovorni subjekt saobraćajnog sistema u kome se pojavljuje kao učesnik u saobraćaju, upravljajući vozilom ili kao pešak. Postoji više osnovnih uslova koje svi moramo poštovati kako bi saobraćaj bio bezbedan.